Izmena Živanović u saradnji sa Jubankom omogućava prodaju ekskluzivnih bundi od plemenitog krzna na 24 rate. Krzna Živanović. I ove zime sa vama Follow Me, Miss Jugopetrol Turizam, Zlatibor, Kopaonik, Jahorina. Egipat i gradovi Evrope. Turistička agencija Follow Me, Miss Jugopetrol Turizam. Petkana, novi roman Ljiljane Habjanović-Đurović. Roman o Bogu, roman o veri, priča o ženi. Narodna knjiga, vaš izdavač godine. Imate dobar stan, kafić, restoran, fali vam samo Metalinex nameštaj. Magister likovnih umetnosti, vajar i slikar, Leposava Milošević-Sibinović. Lepota, duh i tradicija. Stilski nameštaj Sorak. Kao i nekoliko proteklih ciklusa. Najbolji roštilj i krilca na žaru. Finalisti TV Slagalice, gosti restorana Dubočica. Rada Končara, 87, Zemlje.